Ministar zadužen za kosmet Aleksandar Vulin upitao Eulex i međunarodnu zajednicu ko će biti odgovoran ukoliko se nešto desi Oliveru Ivanoviću, koji se osjeća loše posle petodnevnog štrajka glađu. Situacija na Krimu i dalje je napeta. Ruska crnomorska flota blokirala izlaz iz zaliva potopivši svoj ratni brod. Prvi autobus napravljen u saradnji Mercedesa i Ikarbusa izašao iz fabrike u Zemunu. Dobro večer, gledate Telefakt. Ministar zadužen za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin kaže da je zabrinut za zdravlje lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića, upitavši ko će biti odgovoran ukoliko mu se nešto desi. Podsjetivši da Ivanović je već nekoliko dana štrajkuje glađu i da mu je zdravlje već bilo ozbiljno narušeno, Vulin je izrazio nadu da će Eulex već jednom shvatiti da se igra sa životom čoveka. Ministar je istakao da Ivanović štrajkuje glađu s jedinim zahtevom da ga prebaci iz jednog zatvora u drugi i da je sramota što uopšte govorimo o tome. Predstavnici međunarodne zajednice bi imali odličnu priliku da pokažu da su zaista neutralni i da vode računa o svakom čoveku bez obzira na njegovu nacionalnost, navodi Vulin. Predsjednik Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić kaže da ga brine ekstremizam koji tajkuni Dragan Đilas i razne ekstremističke partije pokušavaju da uvedu u Srbiju. Oni znaju da su u Srbiji teško živi, kao što i ja to znam, i to mnogo bolje od njih, jer od svih njih živim svakako teže i lošije. Mene morate da jurite po soliterima, a njih sve zajedno morate da jurite po vilama, i njih i ove nove ekstremiste koje danas plaćaju, rekao je Vučić. Njima treba slaba država da bi oni mogli da napreduju i da nastave svoje poslove, primetio je Vučić, navodeći da reč ekstremista nije preterana za one koji govore o ukrajinskim scenarijima i koji hoće da spaljuju zgrade. Lider koalicije SPS PUPS Jedinstvena Srbija Ivica Dačić izjavio je u Jagodini da je ta koalicija glas naroda i da socijalisti uživaju podršku kakve nije bilo još od 90-ih. Vidite da imate druge neke političke stranke koje kriju svoje programe, kriju ih zbog toga što ne smeju da kažu zašto se zalažu, jer to zašto se oni zalažu niko u Srbiji ne podržava. Mi nemamo šta da krijemo od našeg naroda i dajemo garanciju da će Srbija ponovo biti jaka, poštovana i cenjena država u svetu, istakao je Dačić na predizbornom skupu koalicije. Prema njegovim rečima, prioritet te koalicije će biti da štiti one koji žive od svog rada. Predsjednik Nove demokratske partije Boris Tadić kaže da je formirao tu partiju kako bi okupio građanski potencijal u Srbiji i poručio da pored sebe želi ljude koji hoće da rade, a ne karijeriste i funkcionere, jer kako je rekao, oni uglavnom brinu o sebi. Hoću da izgradim novi politički sistem koji treba da bude u službi budućnosti građana Srbije, koji će voditi državotvornu politiku, ispunjavati misiju nekadašnje demokratske stranke, ali i objediniti nove potencijale, rekao je Tadić na štandu Nove demokratske stranke u Kruševcu. Kandidat Demokratske stranke Srbije za gradonačelnika Beograda Aleksandar Popović smatra da bi na teritoriji Beograda trebalo formirati centre za majke, gde bi one mogle da dobiju pravni savjet i pomoć pri rješavanju problema, uključujući i one koje imaju sa poslodavcima i gde bi mogle da se druže. Majke su stub našeg društva i zato želimo da formiramo centre za majke na teritoriji grada Beograda u svim većim opštinama, rekao je Popović. Rukovodstvo Srpske radikalne stranke Pokreta Obraz i Pokreta Naši pozvali su građane da na izborima glasaju za njih, obećavši ne med i mleko i milijardi iz Evropske unije, već poštenu i odgovornu vlast. Zamenik predsjednika radikala Nemanja Šarović je poručio da glas za SRS znači glas za povratak njihovog lidera Vojislava Šešelja u Srbiju. Borimo se za nacionalni, ekonomski i duhovni preporod Srbije, a to je jedino moguće uraditi kroz otvorenu i prijateljsku saradnju sa Rusijom, naveo je Šarović.
Situacija na Krimu i dalje je izuzetno napeta i protiče u znaku fizičkih sukoba civila različite političke orijentacije. Ruska crnomorska flota blokirala je izlav iz zaliva Donuzlav na zapadnoj obali Krima, potopivši između dve obale svoj ratni brod Očakov, koji od 2011. nije u upotrebi, kao i još dva manja rashodovana broda. Predstavnici snaga samoodbrane Krima dali su ultimatum ukrajinskim snagama na Krimu da do 20 sati po lokalnom vremenu predaju oružje. Ruski predsjednik Vladimir Putin rekao je u telefonskom razgovoru sa britanskim premijerom Davidom Cameronom i nemačkom kancelarkom Angelom Merkel da je sve što su vlasti na Krimu preduzele u skladu sa međunarodnim pravom. Vraćamo se domaćim temama. Srpski pravni tim sutra će pred Međunarodnim sudom pravde početi izlaganje iznošenjem odbrane na navode hrvatske tužbe za genocid, a potom predstaviti protiv tužbu Srbije za genocid nad Srbima na području Hrvatske od 1991. do 1995. godine. Ispitivanja svedoka neće biti jer se Hrvatska odrekla svog prava da unakrsno ispita 7 svedoka koje je predložila Srbija, ali će njihove pisane izjave biti priključene dokaznom materijalu. Najpre ćemo odgovoriti na navode hrvatske tužbe koje smo imali prilikom da čujemo tokom prošle sedmice, a potom u drugoj polovini nedelje predstaviti naš protivtužbeni zahtev, na koji će kasnije Hrvatska također imati mogućnost da odgovori, kaže šef pravnog tima Srbije Saša Obradović. Ministarka energetike Zorana Mihajlović potpisala je sa predstavnicima 20 lokalnih samouprava memorandum o zajedničkoj saradnji na izgradnji malih hidroelektrana snage 60 MW. Mihajlović je nakon potpisivanja dokumenta u vladi Srbije izjavila da će izgradnja novih malih hidroelektrana za zemlju značiti i 200 do 250 miliona evra ulaganja i novo zapošljavanje. Kako je naglasila, najvažnije je to što će biti ubrzan razvoj lokalnih samouprava gde se budu gradile male hidroelektrane, jer izgradnja objekata nosi i angažovanja malih i srednjih preduzeća i porodičnog biznisa. Prvi autobus koji je napravljen u saradnji Mercedesa i Ikarbusa izašao je danas iz fabrike u Zemunu, a znak nemačkog automobilskog giganta simbolično je na novi autobus postavio prvi potpredsjednik vlade Aleksandar Vučić. Vučić je rekao da je danas veliki i važan dan i zbog povratka Mercedesa u Srbiju posle 17 godina, ali i zato što je to pokazatelj rasta industrijske snage Srbije. Potrebne su nam brojne reforme, potrebno nam je mnogo toga da uradimo u našoj zemlji, da donesemo bolje zakone, da napravimo bolji poslovni ambijent, ali sam već nekoliko meseci unazad ponosan na srpske radnike, jer ja vidim da su oni ponovo doživjeli širom Srbije i osjećaju onu istu energiju kakvu su nekada, bar iz priča, to možemo da vidimo pre 60 i 50 godina pri obnovi zemlje, imali i ljudi vide da svojim radom mogu mnogo toga da pokrenu. Vicepremijer je naveo da autobus košta 135.000 evra i da se za njegovu kupovinu već interesuju iz susedstva, a bit će prodavan na području cele jugoistočne Evrope. Vučić je rekao da je ovaj autobus ponos Srbiji i da se nada da će biti još toliko autobusa i vozila, navodeći da više nećemo morati da ih uvozimo iz Poljske, već da ćemo imati svoj srpski Mercedes. Onima koji nisu verovali da ne postoji srpski Mercedes, Vučić je poručio da danas mogu da vide njegov prototip, a već za 3 dana da ga kupe na sajmu automobila. Ukupan dug grada Beograda prema završnom računu iznosi više od 1.150.000.000 evra, kaže predsjednik privremenog organa uprave Beograda Siniša Mali. Mi smo u decembru rekli da obaveze grada iznose oko 960 miliona evra. Međutim, kad smo sagledali stanje stvari, otkrili smo oko 5,6 milijardi dinara obaveza koje grad ima, a za koje nismo znali da postoje jer nisu bile u sistemu, rekao je Mali. On je naveo da je privremeni organ uspeo da zaustavi negativan trend zaduživanja i neracionalno trošenje novca, ali da u narednom periodu mora da se nastavi maksimalno odgovorno raspolaganje sredstvima grada.
U vaspitno-obrazovnom sistemu Kreativno Pero održana je treća po redu manifestacija Dani internacionalne kuhinje, na kojoj je svoje kulinarske džakonije predstavila država domaćin, a to je ove godine bila naša zemlja. Specijaliteti od domaćeg pasulja i pita do ajvara i tušije predstavljeni su mališanima iz Pera kako bi se što bolje upoznali sa onim što nazivamo srpskom tradicionalnom kuhinjom. Na trpezi koja je obilovala srpskim specijalitetima našli su se između ostalog i podvarak, proja i kajmak, zatim pite od sira, mesa i zelja, a neizbježne su bile i poslastice poput vanilica i oblandi, kao i slatko od grožđa, šljiva i dunje. Mališani su osim degustacije bili u prilici da u okviru show cookinga i sami isprobaju svoje kulinarske moći, da uz pomoć profesionalnog kuvara saviju pravu srpsku domaću gibanicu. Bravo! Zabava je imala i humanitarni karakter jer je novčanim sredstvima roditelja prikupljeno ukupno 1550 evra za lečenje Une Savić. Kako bi dani internacionalne kuhinje u Kreativnom Peru bili u potpunosti u skladu sa srpskom tradicijom, učenici muzičke škole Mokranjac izveli su program u duhu srpske etnomuzike. Naredne godine domaćin nove manifestacije bit će Austrija. Na kraju Telefakta ostaje nam da pogledamo kako nas vreme u Srbiji očekuje sutra i tokom sedmice koja je pred nama. U Srbiji u ponedeljak umereno do potpuno oblačno, na severu uglavnom suvo, a u centralnim i južnim predelima sa slabom kišom na planinama sa snegom. Susnežica i sneg očekuje se ponegde i u nižim predelima na jugu zemlje. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan severni i severoistočni vetar. Minimalna temperatura kretaće se od 0 do 5, maksimalna dnevno 3 do 12 stepeni. U Beogradu sutra umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo, ali se očekuje i pojava slabe kiše. Duvaće slab do umeren severni vetar. Minimalna temperatura biće 5, maksimalna dnevna 11 stepeni. U Srbiji narednih dana pretežno sunčano, ponegde sa slabim jutarnjim mrazevima, a tokom dana temperature u granicama proseka sa ovo doba godine i kreteće se od 10 do 15 stepeni. Samo se u sredu u planinskim predelima na jugu zemlje očekuje nešto više oblaka i pojava kratkotrajnog snega. Izveštajem o vremenu, završavamo današnji Telefakt. Pratite nas i na sajtu. Prijetno večer.